Juče smo imali događaj da je počeo da pada sneg na teritoriji opštine Šid i cele Srbije, već u ranim jutarnjim satima sve ekipe, a to je više od 4 kamiona i 3 grtalice, isto toliko nekoliko ovih kombinovanih mašina, kombinirki bagera su izašli na teren, svi putevi su odmah pročišćeni, juče u toku dana i u toku noći su bačene određene količine soli, jutro smo obišli sve puteve, svi putevi na teritoriji opštine Šid su prohodni, veliku zahvalnost naravno treba da izrazimo prema javnom preduzeću Putevi Srbije i Sremput Rumi koji su državne puteve prvog i drugog reda uradili idealno i perfektno, tako da je gotovo sigurno da na teritoriji opštine Šid koliko god palo snega u narednim danima neće doći do bilo kakvih problema u saobraćaju.